Evropska komisija dodelila je Erasmus povelju Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu. Ova povelja veoma je značajna za dalji razvoj naše škole. Erasmus povelja mnogo znači za ovu školu i mi smo se nadali i sa nestrpljenjem očekivali ovu vest, pre svega iz razloga što nam omogućava da ostvarimo saradnju sa srodnim školama u inostranstvu i što možemo da pišemo i da apliciramo za raznovrsne projekte u oblasti obrazovanja. S druge strane, mislim, ne manje važno jeste što Erasmus povelja omogućava nama razmenu, kadrovsku razmenu i studentsku razmenu. Možda je pre svega bitnija ova studentska razmena zato što se studentima naših osnovnih studija omogućava da u bilo kojoj fazi studiranja nastave svoje studiranje u inostranstvu, odnosno u srodnim školama u inostranstvu, odnosno u onim zemljama koje su članice Evropske unije, zatim u zemljama EFTE, to su vam Island, Liechtenstein i Norveška, i u zemljama kandidatima za članstvo u Evropskoj uniji, Srbija, Makedonija i Turska. Zahvaljujući povelji, profesori će moći direktno da razmenju iskustva sa kolegama iz inostranstva. Moći će i profesori da naši da gostuju u tim zemljama, da drže predavanja, da se upoznaju možda sa nekim novim metodama u radu sa studentima, da razmenjuju neposrednije svoje iskustva sa svojim kolegama u inostranstvu. Takođe i mi ćemo biti domaćini pa ćemo moći da ugostimo i naše kolege, tako i inostrane studente. I studenti koji su već diplomirali moći će dalje da se usavršavaju u inostranstvu. Evropska komisija je razmatrala naše studijske programe, također razmatrala naše pojedinačne predmete, kompetencije profesora i zaključila je da zavrednujemo, eto, tu Erasmus povelju koja podrazumeva, odnosno omogućava i završenim studentima, diplomiranim studentima da nastave svoje obrazovanje na specijalističkim i master studijama. Znači, u potpunosti će biti priznati svi ispiti koje su položili u bilo kojoj fazi studiranja, da li su na osnovnim studijama ili su završili osnovne studije. Inače, u Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača završen je drugi upisni rok za specijalističke studije. Prijavilo se 20 studenata. Kako istakla profesorka Jelena Veljković-Mekić, specijalističke studije će se još nekoliko godina voditi kao studije drugog stepena i to svi zainteresovani treba da iskoriste.